Sutra ujutru umjereno do pretežno oblačno i hladno, tokom dana promjenjivo oblačno uz slabu kišu ili pljuskove. Maksimalna temperatura vazduha danas je iznosila od 5 do 10 stepeni, dok nas sutra očekuje temperatura od 6 do 14 stepeni Celzijusovih. U petak ujutru hladno, u višim predjelima slab mraz, tokom dana umjereno oblačno i uglavnom suvo uz sunčane periode, temperatura vazduha od 9 do 15 stepeni Celzijusovih. U subotu ujutru hladno, a u višim predjelima mraz. Slab mraz moguće i ponegdje u nižim krajevima. Tokom dana malo toplije uz sunčane periode i postepeno na oblačenje koje popodne donosi povremenu kišu. Temperatura vazduha od 5 do 14 stepeni. U nedjelju slične vremenske prilike kao i prethodnih dana. Kiša i svježije vrijeme. Temperatura vazduha od 6 do 11 stepeni Celzijusovih.